mlađa generacija ljudi koja je više i na društvenim mrežama, ekološki svjesnija, jednostavno je zabrinuta zbog klimatskih promjena. I tu je nešto gdje je Europa definirala novu agendu, to je taj zeleni novi plan. I mi kao ljevica moramo tražiti određene politike kako ćemo adresirati te probleme. Dakle, to su izazovi moderne ljevice, uz naravno borbu protiv svih oblika nejednakosti i neravnopravnosti. S druge strane, što se tiče same socijaldemokracije, gledaj, socijaldemokracija nije mrtva. Kad gledaš Španjolsku, kad gledaš Dansku, kad gledaš brojne evropske zemlje, do jučer Portugal, u konačnici gdje se bori s određenim problemima, socijaldemokracija je postala ponovno potrebna zato jer su raslojavanje između bogatih i siromašnih, životni standard radništva, te srednje klase je ugrožen.